Svi lokalni putevi u istočnom Sarajevu su prohodni, ali zbog suženih kolovoza brzinu vožnje potrebno je prilagoditi uslovima na putu, ističe komandir policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Saša Vitković. Na dosta puteva mimoilaženje nije bezbjedno i ne može se izvršiti tako lako, tako ih molim da prilagode svoju vožnju brzinu kretanja uslovima puta. Vozači na području grada poštuju zakonsku odredbu o posjedovanju zimske opreme, tako da nije bilo kažnjavanja. Najviše kazni u proteklom periodu vozači su platili za nepropisno parkiranje. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, jedna od najopasnijih dionica u Srpskoj je regionalni put Kula Vraca u istočnom Sarajevu. U protekloj godini na ovoj dionici dogodile su se 133 saobraćajne nesreće. To je dionica jedne gradske ulice, ulice koja je kroz koji je veliki protok saobraćaja, ulice koja koriste i građani grada Sarajeva, znači tu je saobraćaj u velikom intenzitetu i to je samo jedan suvi pokazatelj koliko se broja saobraćajnih nezgoda dogodilo na recimo 6 km. Mi smo poduzeli određene aktivnosti još prošle godine, od nadležnog preduzeća za održavanje pokrenuli smo inicijativu da se postave umirivači saobraćaja na određenim lokacijama u toj ulici. S obzirom na početak nastave i na ponovno uključivanje djece u saobraćaj, intenzivno se radi na čišćenju zona oko školskih objekata. Saobraćaj u istočnom Sarajevu dodatno otežava i nefunkcionisanje semafora na raskrsnici kod tržnog centra Tom u istočnom Novom Sarajevu.